U udesu koji se noćas dogodio u Nišu, kada je vozač Audija najverovatnije izgubio kontrolu i zabio se u zid prodavnice, navodno među petoro povređenih je i sestra Miljane Kulić. Kako prenose mediji, povređeno joj je rame, kuk i ima nagnječenje jagodice. Za sad nije poznato da li je ona bila u pomahnitalom Audiju, da li je njime upravljala ili je povređena kao pešak. Hitna pomoć u Nišu prevezla je povređene u bolnicu na dijagnostiku. Za sad nije poznato šta je uzrok nesreće, u kojoj samo pukom sreće niko nije nastradao. Prema tvrdnjima očevidaca, auto je leteo brzinom većinom od 100 km na čas. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.